Na današnjoj sednici lokalnog parlamenta, nakon obavljenog tajnog glasanja, umjesto dosadašnjih članova opštinskog veća Dragana Gutića i Živana Ilića, izabrani su novi Miloš Milošević, master fizičke kulture iz Šida, i Teja Milić, strukovni ekonomista iz Gibarca, a Aleksandra Žigić promenila je status u člana veća sa stalnim radnim odnosom. Ove izmjene donete su na predlog predsjednika opštine Šid Predraga Vukovića. Miloš Radeka postao je novi šef odborničke grupe SPS Ivica Dačić. S obzirom da je Dejan Logarušić podneo ostavku na mesto odbornika jer se nalazi na poziciji direktora Centra za socijalni rad, na njegovo mesto postavljen je Jovo Lazić iz Morovića, koji je danas položio i svečanu zakletvu. Današnji obiman dnevni red produžen je za još dve tačke, a jedna od njih se odnosila na donošenje i usklađivanje statuta opštine Šid sa novim zakonskim propisima. Zakon o izmjenama i dopunama Zakona o lokalnoj samoupravi stupio je na snagu 28. juna ove godine i njime je predviđeno da sve lokalne samouprave imaju obavezu da u roku od 9 mjeseci usklade svoje statute sa odredbama tog propisa. Imajući u vidu da, kažem, iako izgleda da je taj rok dosta dugačak, imajući u vidu da pre toga treba zatražiti mišljenje nadležnog ministarstva na predlog tog statuta, opredeljenje da se u taj posao krene što ranije, i zbog toga, kažem, danas donosimo ovu odluku o pristupanju izradi jednog ovakvog akta. Da bi to sve bilo u skladu sa zakonom, znači u skladu sa ovom odlukom, predlaže se i komisija koja će izraditi nacrt ovoga statuta, a u komisiju se predlažu Velimir Anisavljević za predsjednika, Ronko Papuga za člana, Milica Drenovac za člana, Snežana Buni za člana i Bojana Mravih za člana. Poslove sekretara komisije obavljala bi Milana Momčilović Svilo, koji je inače sekretar Skupštine opštine Šid. U proceduri izrade ovog nacrta predviđena je između ostalog i jedna javna rasprava koja bi trebala 15 dana, znači u roku 10 dana komisija bi postupanje na snagu ove odluke napravila prvi nacrt statuta koji bi išao na javnu raspravu, koja bi trajala od 8. do 22. augusta, 23. augusta bi bila javna debata. Sredstva informisanja bi obavestila javnost o mogućnostima davanja primjedbi, sugestija, predloga u tom roku, i nakon toga bi opštinsko veće utvrdilo predlog i poslalo na mišljenje nadležnom ministarstvu. Druga se odnosila na raspisivanje konkursa za imenovanje direktora u javnom preduzeću Zavod za urbanizam, jer dosadašnjem vršiocu dužnosti direktora uskoro ističe mandat. Vesna Brdar iz Kancelarije za poljoprivredu obrazložila je predlog programa zaštite, uređenja i korišćenja poljoprivrednog zemljišta u državnoj svojini na teritoriji opštine Šid za 2018. godinu. Sve lokalne samouprave u Srbiji u toku 2018. godine počele su da koriste jedinstveni geografsko-informacioni sistem u saradnji sa nemačkom organizacijom. Projekat tog rezultata jeste izrada aplikacije kojom se donosi godišnji program zaštite, uređenja, korišćenja poljoprivrednog zemljišta u državnoj svojini. Cilj izrade ove aplikacije u stvari jeste bolja kontrola, praćenje i korišćenje, kao i samo upravljanje poljoprivrednim zemljištem u državnoj svojini. Sama aplikacija, centralna u stvari, jeste direktno povezana 24 časa dnevno sa Ministarstvom poljoprivrede i Republičkim geodetskim zavodom, tako da je svaka zloupotreba svedena na minimum. Prema podacima koje je opština Šid dobila od Republičkog geodetskog zavoda za 2018. godinu, površina poljoprivrednog zemljišta po katastarskim opštinama u opštini Šid iznosi 6.007 hektara. Obradiv deo poljoprivrednog zemljišta iznosi 4.200 hektara. Odlukom budžeta opštine Šid, sredstva koja su izdvojena za mere i aktivnosti u oblasti zaštite, korišćenja i kontrole poljoprivrednog zemljišta iznose 49 miliona i 100 hiljada dinara. Na osnovu javnog poziva koje je opština Šid raspisala krajem 2017. godine, a za 2018. godinu na osnovu prava prečeg zakupa, na osnovu gajenja domaćih životinja, dobijena je saglasnost za 83 lica koja su ispunila zakonski sve uslove po ovom javnom pozivu.
Površina koja je planirana za njih jeste neka 2000 hektara. Preostali deo zemljišta biće raspisan putem javnog nadmetanja, znači koji će biti blagovremeno izvršen. Izuzete parcele u programu zaštite, uređenja i korišćenja poljoprivrednog zemljišta izuzete su na osnovu zapisnika Republičkog geodetskog inspektora kao i pravosnažnih rešenja Agenciju za restituciju. Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede dalo je saglasnost na godišnji program zaštite, uređenja i korišćenja poljoprivrednog zemljišta u opštini Šid za 2018. godinu. Većina ostalih tačaka sa današnjeg zasedanja odnosila se na razrešenje i imenovanje članova školskih, upravnih i nadzornih odbora u školama, javnim ustanovama i preduzećima. Za novog vršioca dužnosti direktora Ustanove za fizičku kulturu i sportsku rekreaciju Partizan Šid izabran je Nikola Tarajić, diplomirani menadžer.